Organizacijski odbor i Liđanskog festivala objavljuje konkurs za izbor pjesama i izvođača za učešće u takmičarskoj večeri festivala i Liđa 2017. Na konkurs se šalju originalne, neobjavljene i neizvođene pjesme nastale po uzoru na folklornu muziku s tekstovima pjesama, pisanim isključivo na službenim jezicima i ravnopravnim pismima u Bosni i Hercegovini. Autori trebaju priložiti demo snima kompozicije u trajanju do 4 minute s notnim zapisom, tekstom i prijedlogom izvođača i muzičkog aranžera. Uz prijavu svaki autor mora poslati podatke, puno ime i prezime, adresa, broj telefona, e-mail adresa, ime autora muzike i teksta. Prijave na konkurs zajedno s radovima dostavljaju se putem pošte ili lično na adresu Jošanička 55 71320 Vogoša s naznakom za direkciju festivala. Konkurs je otvoren do 14. aprila ove godine.